Pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenik. U saobraćajnoj nesreći koja se dogodila posle ponoći na putnom pravcu Ruma-Šabac kod Klenka, jedna osoba izgubila život, a 4 osobe su povređene. Do nesreće došlo kada je teretno vozilo Kedi u kojem se nalazilo 5 mladića iz još neutvrđenih razloga sletelo sa kolovoza i više puta se prevrnulo. Uviđaj na licu mesta izvršio nadležni tužilac u prisustvu policije. Na lice mesta su izašli pripadnici odeljenja za vanredne situacije i služba hitne pomoći iz Šapca. Pripadnici policije u Staroj Pazovi su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje 48-godišnjem ZB zbog postojanja osnova sumnje da je verbalno, psihički i fizički maltretirao suprugu. Nakon lekarskog pregleda oštećenoj su konstatovane lake telesne povrede. Osumnjičeni je uz krivičnu prijavu za nasilje u porodici saslušan u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi, nakon čega mu je sudskim rešenjem određen pritvor do 30 dana. Nova vlada je kombinacija uspeha, iskustva i svežine i u njoj će biti 6 ili 7 novih imena, rekao je mandatar Aleksandar Vučić na preskonferenciju u Skupštini Srbije. Aleksandar Vučić je rekao da će sutra biti zvanično predstavljena nova vlada i građani će moći da čuju ozbiljan program te vlade za stvaranje novog životnog standarda. Nova vlada je kombinacija uspeha, iskustva i svežine, dodao je Vučić novinarima u Skupštini Srbije i najavio da će 6 ili 7 novih imena biti u vladi. Sutra zbog elektromontažnih radova od 9 do 14 časova u Staroj Pazovi će bez struje ostati trafostanice Nukleus, Rupov Salaš, deponija smeća, Pan Petrol. Kraći prekid u napajanje od 9 do 14 časova će imati trafostanica Naplatna stanica, Miljuš, Interplast, Petrović Salaš i Svinjogojska farma. Uoči proslave Dana Slovaka u Srbiji i održavanja slovačkih narodnih svečanosti u Novom Sadu obeležen je pomen slovačkom poslaniku, svešteniku i novinaru Igoru Štefaniku. Igor Štefanik je bio prvi slovački poslanik u Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca i vatreni borac za suživot i saradnju Slovaka i Srba u novoj državi. Svoj prvi govor u Skupštini je održao na maternjem jeziku i dobio velike ovacije. Delegaciju na pomenu su činili članovi Nacionalnog saveta Slovaka, narodna poslanica Ljibuška Lakatoš, pokrajinski poslanik Pavel Surovi, potpredsjednica Skupštine opštine Bački Petrovac Ana Huđanova, istaknuti umetnik i režiser Miroslav Benka, potpredsjednik stranke Slovaci napred Miroslav Brna i bivši predsjednik Matice Slovačke Branislav Slivka. Sa ciljem širenja vinske kulture i ove godine na platovu ispred pozorišne sale u Staroj Pazovi održana je degustacija sremačkih vina pod nazivom Vinski plato 2. Učestvovalo je 7 vinarija i to 3 iz Srema, 2 iz Župe, 1 iz Jagodine i Makedonije. Pored degustacije vina, posetioci su mogli da kupe i vinski pasoš koji im obezbeđuje popust od 10 do 20% prilikom kupovine i degustacije vina u oko 56 vinskih podruma širom Srbije. Izložba je bila prodajnog karaktera, a vino se moglo kupiti po nešto jeftinijim cenama. Muzički deo večeri upotpunila je Ana Havra na gitari, a organizator je somelijer sremski Željko Bohinc iz Stare Pazove. U subotu je u Starim Banovcima održana druga banovačka bućka, sportsko-ribolovačko takmičenje u lovu soma na bućku. Učestvovalo je 17 ekipa, a pobednici su Branislav Stanković iz Šapca i Duško Rakić iz Kanjiže, koji su lovili soma od 9 kg. Drugoplasirana ekipa iz Nove Pazove, Zlatko Aćimović i Mitar Čanković sa somom teškim 4 kg. Vremenski uslovi nisu išli na ruku takmičarima, pogotovo vetar koji je duvao u prvoj polovini bućkanja, koje je trajalo 6 sati od 7 do 13 časova, pa drugog ulova nije ni bilo. Organizator Banovačke bućke, Udruženje građana Volim Banovce, preduzeće Obim i kafanček od Nene i Peđe, glavni pokrovitelj je opština Stara Pazova, kao i mesne zajednice Stari i Novi Banovci i turistička organizacija opštine Stara Pazova. Takmičenje je ekološkog karaktera jer je ulovljena riba vraćena nazad u vodu. U Staroj Pazovi je prethodnog vikenda održan jubilarni 10. ilindanski turnir u šahu u organizaciji Šah kluba Stara Pazova, a na inicijativu Šahovskog saveza Vojvodine. Učestvovalo su 62 igrača, među kojima 6 velemajstora, 7 intermajstora i 15 fidemajstora. Velemajstor Mihajlo Stojanović sa 7,5 od mogućih 9 bodova pobjednik je turnira, dok je sa istim brojem bodova Aleksandar Kovačević osvojio drugo mesto. Siniša Dražić je osvojivši 7 bodova zauzeo 3. mesto. Pokrovitelj turnira je opština Stara Pazova, koja je obezbedila novčana sredstva za nagrade, a pored nagrada za prva 3 mesta, dodeljena su priznanja za najstarijeg igrača, najboljeg omladinca, najbolje plasiranog igrača i za najbolju ženu igrača.
Vreme sutra pretežno sunčano i toplo, duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 32 stepena. To bi bilo sve u ovom izdanju vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.